Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Danas je težak dan za sve Bosance i Hercegovce, za sve normalne građane Bosne i Hercegovine. A dani koji dolaze još su teži. Kamion s posmrtnim ostacima 50 žrtava genocida stigao je u Potočare i dočekali su ga srebreničke majke i preživjeli članovi porodica koji su se okupili ispred bivše tvornice akumulatora. Ove godine će vječni smiraj pronaći 50 žrtava genocida u Srebrenici. A među identifikovanim najstariji je Husein Krđić, koji je rođen 1936. godine. Smiraj će naći i tri dječaka, tri maloljetnika, tri nevine osobe, čovjek, ljudi, dječaci koji su u stvari ubijeni kao maloljetnici. I to Salim Mustafić, koji je imao samo 16 godina, Elvir Muminović, koji je imao samo 17 godina, i Vahid Smajlović, koji je imao isto 17 godina. U odnosu na prošlu godinu odvija se uvjetima kada je ipak donesen zakon o zabrani negiranja genocida i kada je taj zakon počeo da daje rezultat. Mi ćemo se nastaviti boriti za istinu i pravdu i nikada od toga nećemo odustati. Ono što je posebno važno i bitno u svemu tome je da se svi oni koji su na bilo koji način učestvovali u izvršenju genocida izvedu pred lice pravde. Izvedeni su samo neki. Što se dogodilo u Srebrenici u julu 1995. godine je bila industrija smrti u kojoj je učestvovao ogroman broj i naredbodavaca i izvršilaca. Samo mali dio odgovarao. Svi moraju doći pred lice pravde i svi moraju odgovarati. Sve veći broj država na svijetu koje donose rezolucije o genocidu u Srebrenici. I ovih dana ste svjedoci nekih od tih rezolucija. Vjerujemo da će se taj proces nastaviti. Ono što treba da bude krajnji rezultat je da takva rezolucija bude donesena u Srbiji i da zastupnici iz Republike Srpske u državnom parlamentu glasaju za rezoluciju koju treba da donese Bosna i Hercegovina. To će tada značiti da je došlo do katarze, da je došlo do suočavanja sa istinom.